Aleksandra doživjela je veće strave i užasa u realitiju Parovi budući da su iste noći dvije takmičarke fizički nasrnule na nju. Dina Galorini nakon žurke rano jutros napala je Aleksandru u hodniku, bacila je na pod, šamarala, čupala za kosu i gazila. Aleksandra, koja je prije toga već učestvovala u jednoj tuči, uspjela je da u jednom trenutku da je vrati, ali Dina je bila neumoljiva i toliko razjarena da je obezbjeđenje odnijelo do izolacije. Merlin je odlučio da ne trpi stanje i oštro da kazni takmičarke koje se nisu ponašale u skladu sa pravilima velepne vile. On je opomenuo takmičarke da se smire, da saslušaju jedne druge i da budu mudri, da komuniciraju i da se bolje organizuju. Odluku o diskvalifikaciji će saopštiti danas i vidjet ćemo da li će neko od njih zaista da napusti luksuznu zemunsku vilu.